Dejan, evo četvrta sezona, deveti film, završili smo ove godine. Kako je tebi to sve izgledalo? Pa meni sve to izgleda zanimljivo. Ja se još ne mogu pomiriti sa činjenicom da je to toliko gledano i da mi imamo toliku popularnost u regionu. Mi smo počeli prije 10, 11 godina raditi ovo taj serijal i filmove Dobro jutro komšija i niko od nas nije mogao vjerovati da će to doći do ovdje, da će imati takvu gledanost, milijonsku gledanost, da će ljudi to toliko voljeti. Ja uvijek ovaj, to kažem da je to tema za neku debatu, zašto ljudi to toliko gledaju, zašto ljudi to toliko žele, kad je danas tolika ekspanzija tih nekih e, raznoraznih serija, pa eto i hollywoodskih filmova i svega se može naći. E, interesantno je to što kod nas, a to zahvaljujući tebi, I uvijek se pitam otkud tebi inspiracija tolika da pišeš ovaj toliko nema nekog kako da kažem fizičkog sukoba sve to ostaje nekom verbalnom sukobu nema krvi nema tuče nema ono što ljudi danas gledaju mislim na, na čemu se zasniva sve jedna serija danas na tim nekim ubistvima na tučama na brzoj vožnji autima sudari tako kod nas toga nema Počeli smo to prije deset godina i ja vjerujem da ćemo snimati još deset godina, jer ljudi to ovaj uh, vole ljudi to traže. Došlo je doslije, na primjer, da u Bijeljini bio sam i u Dobovi, ja mislim, uh, i govore mi ovaj obožavac, kaže, pisat ćemo peticiju. Pisat ćemo peticiju, posle ćemo peticiju peri, posle ćemo peticiju uh, na BN da se to nastavi snimati. Zanimljivo. Evo, e, lik Mile je postao simpatičan e, prvom onom dijelu, naivni mladić koji je mnogo vezan za mamu, manje više za tatu. O, ovaj, e, ti si ga na svoj način malo obojio u kasnim nastavcima, ali je ipak on e, postao simpatičan, pogotovo onoj e, mlađoj publici, djeci. Šta se to krije u Miletu? Pa to je možda ta naivnost, ta neka njegova, ta njegova, on je, napravio sam ga tako da bude dosta djetinjast. Mnogo puta ti ja se nismo slagali, ti smo govorio da malo ovaj, pretjerujem, ali na kraju ljudi, kao što sam rekao, djeca, djeca to vole i vidim i na ulici kad me prepoznaju. Ne mogu reći da se djeca poisto vjećuju sa Milom, ali eto, vole tu njegovu neku naivnost tu neku, ne znam, šepratlja, naivna šepratlja, ne znam više nija ovaj, kako da ga nazovem, ja u suštini nisam takav, to je ovaj, sve gluma. Ima, sad me na pamet, ovaj, zanimljiva situacija, bio sam u bolnici nešto gore i medicinska sestra, ja s njom sam nešto ovaj, razgovarao, dorio neke papire, nešto, i ona me kaže, pa ti uopšte nisi ovaj, blentav, budalast, rekao, molim, Ti uopšte nisi To mi je kao ono, gledamo, ti kaže, da si normalan čovjek. Znaš, ova, ljudi se poisto vjećuju sa tim i oni stvarno vjeruju da sam ja takav. Da, ovaj, ali mislim da nisam. E, to je onaj, ajde da kažem, neću reći problem, ali meni poprilično čudno e, da većina ljudi, ne samo što poisto vjećuje likove sa, sa, sa glumcima, nego jednostavno i ovim prostorom. Pa smo baš, ja i Pixi komentarisali ovaj, vezano i to da, da ljudi čak misle da, da vi ovde živite, da, da su tu faktički samo postavljene kamere, a da vi ste jednostavno ta porodica, ta koji, koji je tu, tu nešto tako razgovaraju i to se snima. To je opet, ne znam, taj naš mentalitet, ljudi su možda malo i lakovjerni, i naivni, i oni, da ti sam kažeš, misle, ovo selo Orlovce je postala turistička atrakcija ljudi dolaze na ove lokacije gdje mi snimamo. Ja, na primjer, ovo je naša kuća, ovdje gdje sad snimamo ovaj razgovor. Ja ni ne znam kako se ti ljudi zovu, čija je to kuća. To, to, tvoje su komši, ali stvarno ne znam kako se zovu. Ali eto, možda ta neka naša naivnost, lakovjera ta neka, da ljudi stvarno misle da da mi tu živimo, da su Kasa Piradenka moji roditelji, da, dobro, Violeta, ona je meni stvarno ovaj, supruga, ovaj, ali ne, to je neka naša i imaginacija, mi smo to tako zamislili, to, dešava se to ovdje, ali ne živo mi ovdje. Da, evo kad pomenu Violetu, ti i Violeta, Mile i Violeta su bili mamak i djevojka, pa su se uzeli, sve to nekako išlo i kroz da, vaš privatni život. Da, da, sve si to predvidio u svojim scenarijima, da se prvo eto, kao ono što gledamo preko plota iz kukuruza, pa se zaljubimo, pa se vjenčamo, na kraju e, dobijemo sina, e, to je u seriji, a sve tako i u privatnom životu našem. Prvo smo se tako malo gledali nešto, pa smo se narodski rečeno smuvali, pa smo stupili u brak i dobili smo sina, imamo sina. Ovaj, sve se nekako predvidio. Muzika sam napisao prvi tekst, tada sam razmišljao kako i na koji način dati naziv i odlučim se za Dobro jutro komšija. Onda sam puno sugestija čuo da je to predugo, da treba skratiti. da Međutim, opet taj naziv imao je, da kažem, nešto svoje. Dobro jutro komšija. Zapravo, nešto što je oslikavalo i ovo područje i mentalitet ovdašnjih ljudi. Pa baš tako. To je, mi njegujemo tu, ne znam, neki krajiški humor i taj neki krajiški mentalitet. Mi smo svi u suštini takvi, taj mentalitet ovaj. Imamo u sebi i komš, odnos između komšija, pogotovo u selu. Ja živim u gradu, u zgradi i rijetko kad srećem komšija, ali na selu je to malo drugačije. I to, dobro, bilo to dobro jutro, dobro dan ili dobro večer, komšija mnogo se za toga krije kad komšija kaže u selu dobro jutro komšija. To znam kad si došao, znam kad si lego, znam kad si sa ženom bio, znam sve znam. Ovaj zato je to zanimljivo mnogo mnogo ima u tom dobro jutro komšija. mnogo, mnogo na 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 tu temu dramaturgi gledano mnogo na tu temu može da se piše. Ovaj inspirativno samo malo kad se dublje zađe u selo, u seoske priče, u mentalitet seljaka, njihovo ponašanje kako, mislim, nemam ništa protiv, naravno, ljudi koji žive na selu, čak što više, kako sam stariji, sve više i više želim živjeti na selu, to me privlači me to. Ovaj, nemam ništa protiv toga i to je to u suštini. Dobro jutro, komšija. E, izobilje komentara, naravno, onih pozitivnih, ponekada se pojavi i nekakva e, kritika. E, naravno, sve na svome mjestu, pa i kritike. E, kada su u pitanju, ajde, nekakvi možda tehničke e, prirode, mogu da razumijem jer zaista raspolažemo s onim što imamo i snimamo onako, ali evo, nastojimo iz godine u godinu e, a, biti savremeniji po tom pitanju. Međutim, bile, pročito sam jedan komentar da, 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 da e, zapravo Nisu ovakvi kakvi su predstavljeni, da smo ih e, iskarikirali. E, ja opet, moja tvrdnja, ovo je komedija. Ipak treba imati na umu e, da mi pravimo e, jednu smiješnu priču i da ne znači da su svi baš ovakvi karikirani ili manje, više karikirani ovaj, e, u Podkodzariu kao što su likovi ovdje. Pa, do, slažem se, nis, nisu karikirani, ali da bi to bilo zanimljivo, ovaj, gledalcima, ljudima koji gledaju, to mora malo da se, kad scenarista piše scenariju, to mora malo da se podcrtate neke mane njihove, vrline, odnos njihovi, to mora da se podcrta da bi to bilo zanimljivo. To je, na primjer, neka situacija ona mora, koja traje cijeli dan, ona se mora spakovati ovaj, u, u jednu scenu. I zato to možda nekad ljudima izgleda kao da smo mi malo pretjerali, pretjerali da to nisu ovaj, takvi ljudi, ali u suštini ljudi su takvi. Svako ima poznaje nekog Čedu, nekog Neđu, Milku, Branku, ne znam, tako da i tako da je poznaje. Možda ne toliko, kako da kažem, izraženo, glumački ovaj podcrtano, ali kad mi radimo nešto to, jednostavno to, tako se to mora napraviti. Tako je, televizija funkcioniše tako. Ni u Džekni nisu svi crnogorci, onako. Tačno, to je to. Da. Evo, malo da se vratimo ovaj, tom tvom liku. E, bilo taj malo te ne u svakoj epizodi, u svakom filmu. Imao si ovaj, svoje mjesto, pa evo malo da nam prokomentarišeš i ti neke svoje anegdote kroz eh, snimanje. Mislim da su 72 epizode snimljene, devet evo, filmova, popriličan eh, broj. Čega se najviše sjećaš? Joj, toga toliko ima, ja mislim, svaku epizodu kad pogledam, mene ljudi sretno na ulici pitaju, ja osjećaš se kad si ti, ne znam, čuvali ovce ili ne znam, neku, ja sam moram dobro da se sjetim, bolje sjećaju se ljudi koji to prate i gledaju, bolje se oni sjećaju toga, ovaj nego ja jer gomila toga je snimljeno stvarno i onda kad na primjer ja pogledam kanalite na neku epizodu kad pogledam onda se sjetim neke anegdote sa tog snimanja ma ne znam ima gomila toga Bilo je naravno i ružnih stvari, ja i povrijedio sam se na snimanju, slomio sam koljeno. Da, to je bilo u snimanju... U drugi ili treći dio filma, ja mislim da je bilo. U drugom dijelu filma. Da, ovaj, kad sam pio, a, najzanimljiv, pao, ovaj, a naj, najzanimljivije ovaj, naj, naj je to što su ostali mislili da se ja zezam. A ja sam stvarno se ovaj povrijedio, pa sam onda snimanje nastavio sa gipsom na nozi, nešto smo izmišljali, improvizovali. Ovaj, smanjivali na to, broj tekst. Smanjivali tekst, broj scena, da. da, da, da. Ovaj, to se desilo, pa ne znam, pa gomila stvari, snimanje sa životinjama, sa zmijama, konjima, ne znam, nema više šta nismo radili, ovaj. I ja sam ovog redaću je jedno lijepo iskustvo. Nikad prije toga nisam imao dodira sa zmijama, sa, sa kozama, sa, nikad nisam čuo ovce, ovaj. Da, ali, Tako da je sve to, ovaj, bilo...a ima gomila, gomila tih arekdota, ima... Najzanimljivije ovaj, možda recimo da ispričam da, da vječito Pixi i ja vodimo borbu. Možda zato što smo slični temperamentom i karakterom, malo smo bojice ovaj... Nagle naravi, malo i živčani, ovaj. pa najviše sa njim tih nekih ovaj, svađa, mislim, nikad se mi nismo, znamo se mi prije nego što smo počeli ovo raditi, dugo radimo zajedno u pozorištu i svi mi, mi smo na promjenu pozorišni glumci, ovaj dosta smo zajedno sarađivali al to ja zovem te konstruktivne svađe. Onda i s bom svađe isto. Pa ja to nisam tako ne moj molim te malom pretiro nije perlu molim te pusti na ovaj. a sve to na kraju ispadne Dobar. dobro taj to momci sklope na kraju to stvarno dobro izgleda. Ja znam da e, vi najviše volite da Ja ne prisustujem snimanje. <laughs> da, najbolji pisac je mrtav pisac. <laughs> Šalim se ovaj. Pa nije da ne volimo, nego nekako mi se u, u, to uživimo, krenemo, krenemo i onda ti se pojaviš tu i nešto nam dobaciš. E, to nije tako, ja bi to ovako, ne, ja to, generalno to glumci ne vole. Da. Ja sam tebe upoznao davno, dakle, možda negdje 2000 hiljadite. Ti si bio još srednju školac. Tad si imao želju, ili tako, da budeš glumac? Da. E, Bilo to snimanje tik-tak show. Tako je, da, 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 bio zaboravio sam na to skoro. Tik-tak show za televiziju Prijedor. To smo radili, ja sam tad bio u srednjoj školi. Poslije toga sam upisao glumu, mislim, ta i te 2000 hiljadite. Bože, pri 22 godine. <laughs> ovaj, znao sam čim želim da se bavim. Tad i u srednjoj školi bio sam četvrti i srednje kad smo radili taj ovaj nisam ja to imao mnogo, ali imao sam eto neke ovaj sjećam se neku scenu na mostu smo snimali pa kafiću. u kafiću je bilo nešto bolnici. tako eto, bolnici bolnici da, da ovaj hvala što me pozvao na to ja sam skroz bio zaboravio na to već tad eto počeo sam s tim i Znao sam čim želim da se bavim. I ostvario se yes. tvoj san. Pozorište, kamera, film, serija, razlika, sličnosti? Pa, potpuno je tu drugačiji pristup. Potpuno drugačiji glumački pristup u radu u pozorištu i pred, pred kamerama. U pozorištu nema repeticije, ne može se ponoviti nešto, nego to je trenutak. Tako je, a kad snimamo pred kamerama to se Ponovi, proba se na nekoliko račina, pa uh, reditelj, montažer, on izaberu najbolji, n, najbolji dubl, ovaj, ali u pozorištu toga nema. U pozorištu se mjesec dana proba predstava, poslije se igra i ne, ovaj, nema mijenjanja. I ja to stalno spominjem, da e, mi, smo, e, mjesto, mi smo pozorišni glumci. Na prvom mjestu mi smo pozorišni glumci. I ta naša popularnost, zahvaljujući ovaj, Dubitvog komšija, tom serijalu, doprinosi i pozorištu. E, Dolaze ljudi u pozorište da vide nas. Dolaze ljudi koji nikad u životu nisu bili u pozorištu. Do, malo se oni iznerade kad dođu u pozorište. Piks i ja ovaj, igramo predstavu Nije čovjek ko ne umre. Tu smo, radnja se dešava u bolnici. To je drama jedna, ozbiljna priča. Dva bolesnika u bolnici. Njihovo je dogodovštveno u bolnici. Ovaj. I onda ljudi dođu da vide Čedu i Milu. I onda iznerade se kad oni vide da mi nismo takvi. Da mi smo potpuno nekom drugom svjetlu. Potpuno što. Ovaj, drugo radimo. Tako da mogu reći da i pozorište ima koriste od svega ovoga. Jedno takvo iskustvo bilo je u Kopru, ili tako? E, da. E, igramo tamo predstavu Jugoslavia, moja otačbina. E, bili smo u Kopru, prošle godine bili smo oko 20 dana, tamo smo radili tu predstavu. Tamo ima dosta naših ljudi koji... Malo smo se i mi iznenadili, ovaj, Mirela, Pixi e, i ja ovaj da toliko se to tamo e, gleda da mi na plaži nismo mogli vjerovati da ljudi nam prilaze, dolaze da, da ima dosta naših ljudi a i isto tako i Slovenci i oni to ovaj e, prate. Nije im problem tam neka mala jezička barijera, al ljudi to prate, gledaju zahvaljujući tome Pix igra sad u, Kopru u njihovoj e, predstavi, e, skora je bila premijera, su u nju lice. E, zahvaljujući tome, mislim, malo opet vraćam se na početak priče, uh, iznenađeni smo. <muljivu> Akcija. Kad se završi snimanje, izmontira, počne emitovanje, voliš li da to pogledaš ovaj, na, na, na televiziji, kako to izgleda? Iskreno rečeno, Ja pogledam prije nego što bude emitovano zato što moram da to pogledam. Ali nešto ne volim da gledam jer e, nađem ovijek nekih zamjerki i ovaj tako da da skoro rijetko koju i i pogledam na TV ekranu. Pa iskreno da budem ovaj e, ja u generalnom malo TV gledam, to jest skoro nikako i rijetko, ako sad ne znam, to sjednem pa ne znam, ovaj, vrtim kanale pa naletim, onda pogledam, ali sad namjenski da, da, da sjednem, da gledam, ne, jer kroz sve sam to već prošao, svaki film pogledam premijeru kad bude u kinu, naravno, ovaj, dođem pogledam, ali sad nešto da, to ne, baš zato možda što sam samokritičan, kad, jer nema mijenjanja, o, opet kažem, ovaj, tu nema mijenjanja, onako ako je snimljeno, tako je, Za vijek i vijek ova Baš Možda zato, ne znam, ali ne gledam, ne gledam. Da. Evo ja se sjećam, sjedimo kod ovog bunara ovde i jedne scene gdje si ti mene sa tom nekom svojom improvizacijom bio i naljutio. Nisam ništa govorio. Ja sam sugerisao, nemoj to, nemoj to bata za ne. Počelo je snimanje, ti si to odradio. Na kraju je ispalo evo, ovaj, simpatično. A to je ona epizoda kad Milka, Neđo i Mile idu kod Vidosave da im e, saliva strav. Da. I kad si ti našao ovde jedan lonac pred ovim bunarom i stavio ga na glavu, a uopšte to predviđeno nije bilo. Da, da. <laughs> Sjećam se, to je, po scenariju mi smo trebali da se krijemo, trebamo da. proći kroz selo, treba da se sakrijemo. Da. Ovaj, pa se nam stavio lonac, kasap imao neku maramu oko glave, naočale, nosi smo i ovaj, patka i nešto, tako je bilo. Pa da, to je, na primjer, ta jedna situacija gdje ti smetaš. <laughs> Evo, kako se nosiš sa, sa tom publikom? Činjenica je, pogotovo kad se pojaviš u nekim drugim mjestima, u prijedoru te poprilično ovaj znaju i kad se pojavi u prijedoru na dijaspora negdje u ljeto, ovaj da Milu prepoznaju. Pa to je mislim ta to je u opisu našeg posla. E, ja opet kažem nisam s, e, još uvijek spreman na to. Ne znam da se nosim s tim. Svakome izađem u susret i sa svakim se slikam i stanem i porazgovaram i ljudi pitaju, ne znam, da li može doći na neki rođendan ili nešto, ovaj, tako ne, koliko mogu izađem u susret, ovaj, ali pogotovo u tim ljetnim mjesecima kad dođu ti naši ljudi sa strane, mislim u prijedru da nema čovjeka s kojim se, ne samo ja, nego svi mi s kojim se nismo slikali, s kojim nismo stali razgovarali, ovaj, tad u tim nekim ljetnim mjesecima ne prolazim kroz grad. Pogotovo sa djetetom, jer mislim, moram reći da je to možda i moja greška što sam pristao na to da se Pavle, sin moj, da se pojavi ovaj u, u, filmu. Ovaj, možda nisam trebao pristati na to, ali dobro, na kraju to se desilo. Ovaj, pojavio se, desi se na primjer u igravonici da um, majka dovela dvoje djece, ja sam doveo Pavla u igravonicu, da se slikaju sa njim. A to ne dam. Mali je ima četiri godine, kad poraste, odlučit će sam šta će nekako mi to ovaj, malo smeta. Ovaj, ali, ali, ponekad to i prija ta popularnost i to da ljudi žele da se slikaju, da malo ovaj, popričamo, ali ne znam se nositi sa tim. Toga sam posljednji poslednji put vidio u Tesliću gdje smo snimali film, zaista. Da, da, Tamo je bilo baš, baš jako puno publike i kad sam ja se brinao šta ću za statiste, e, pošto je jedna scena trebalo poprilično statista, nije bilo problema jer je oko nas stajalo na desetine ljudi i posmatralo kako se snima, onda smo ih sve prebacili. Pa gdje god salu. da dođemo, ako je lokacija, ako se snima bilo to u gradu ili na, na nekom drugom mjestu, mislim ne ovdje u selu gdje nas već svi znaju gdje smo se domaćili, ovaj, gdje god da snimamo ljudi, dolaze, prilaze, hoće da se slike, hoće da se upoznamo, nekada to i stvara probleme dok, dok snimamo ljudi, je, gledaju sa strane. Ovaj, oleto i sam se vidio koliko je to daleko otišlo. Bilo mladi, djeca od 7 do 77 godina nas ovaj spopadaju. Sjećam se dobro. sad ne znam koji dio filma i da je Batoz mene stalno zove daj scenario, daj scenario. Živo me interesuje kako je, kakva je priča i ja donesem scenario. I na par dana prije snimanja kažem jesi pročitao ne nisam pročitao <laughs> ja malo pri pričao sam pričao i sa kasapom na tu temu ovaj često tekst učiš ovdje ali imaš tu moć da savladaš tekst na brzinu pa to je najbitnije da glumcu da glumac u treningu i na na dan snimanja ja sam nekad došao nespreman na snimanje ništa ovaj pročitam ja ga par puta ovako da imam sad cilinu u glavi, ali recimo kad se rade scene, to je, danas se radi, ne znam, pet scena, snimamo, to je nemoguće sad naučiti napamjet, pogotovo ako ne snima se hronološki, pa je to je veliki problem ovaj, poredati u glavi i svašta, ali eto, još uvijek sam mlad, sam, hvala Bogu, pa mogu zapamtiti, vjerovatno tako nije će biti kad budem imao tamo, kad bude, ne znam, 42. nastavak ili, ne znam, 19. sezona, ovaj, neću tako brzo pamtiti, ali nemam problema, sa tekstom. Naravno ima tu dosta improvizacije naše, neki glumci to vole, neki ne vole, pa mi držimo se tvoje ovaj priče, tvoje suštine, ali mi ga kako da kažem sad ovaj Oboj. malo obojimo, prepričamo ga, nešto ubacimo svoje, nešto većinu izbacimo. Šalim. <laughs> ovaj, al tako to funkcioniše. Ako vlasta e, nije imao problema u 92. godini kad smo snimali e, jedan dio filma da nauči tekst. Nauči tekst. 92. To je, snimao sam sa njim ne. i to je mi je stvarno ovaj jedno uh, odlično iskustvo, takav glumačka veličina, uh, legenda koja će vječno živjeti. Pojavila se u ovom našem ovaj, serijalu, snimao sam sa njim i jedno stvarno prelijepo iskustvo. A daj Bože da ja budem znao kako se zovem u 92. A kamo da snimam? Znači, <laughs> Ove, vode, vode. Evo, ovaj, završili smo dakle ovih nekih 20 epizoda. Mnogi glumci ocijenili su da su priče ovaj poprilično zanimljive, čak zanimljivije od onih prethodnih. A ja sam se uvijek držao toga, pogotovo priče i samog Pixija, i sam sam znao da nije dobro ako se rade nastavci serije a da a, pada jednostavno interesovanje Tako, pada i priča. Nadam Tako se je. da ovaj put nije se to desilo. Nije se desilo. Ja e, bio sam ja tamo mislim skoro svih 20 epizoda i e, moram reći da je dostigli smo vrhunac i što se tiče tvog e, maštanja i tvog pisanja za koje se ja stalno pitam odakle više je. Izlači te ovaj, priče i te ovaj, radnju, sve, kako, e, mislim da si i ti dostigao svoj vrhunac, a i mi. Naravno, momci iz tehnike su, vrem, sjećam se prije deset godina, to je sve išlo nekako, i mi smo bili mladi i oni su bili mladi, ali nekako zajedno smo ovaj, rasti, rasti, pravili nešto, učili jedni, jedni od drugih, tehnička ekipa, stvarno momci su na mjestu, zna se sve ko šta radi, nema nikakvih problema. Ali dostili smo vrhunac i jako teško možemo, mislim, э vjerujem da možemo, vjerujem da možemo biti bolji, ali moramo dobro da se potrudimo, na čelu s tobom, naravno, da se potrudimo da to bude bolje. I film, i film, ovaj deveti nastavak i tih 20 novih epizoda dobro su napisane, dobra je priča. Ovaj, ako ćemo dalje raditi, moramo se dobro potruditi. Eksperimentisali smo prošle godine. Sa drugom serijom ti si imao jedan sasvim drugi lik. Da, da, da. Pa to je malo publiku ovaj iznenadilo kako e, boki, uh, boki majstore, puvar koji potpuno drugačiji ima ženu, malo je i kako da kažem, elokventniji, obrazovaniji, drugačiji ovaj, od mile tog i ljudi nisu na to navikli nekako. Koliko ja znam, gledali su to ljudi, ali bili su iznerađeni, nisu to prihvatili. Možda treba proći neko vrijeme, neko vrijeme proći pa da ljudi to prihvate. Bok i boki majstore i kod, čed, kod, velje. kod velje, ovaj da je prošlo neko vrijeme, možda bi, a bili su i to su bilo dobre priče. I to su bile za priče. Ako sam već kod toga ja to sad moram reći ovaj da ti imaš jedan odličan scenarij koji si negdje u ladicu zametnuo i da li si ga zaboravio namjerno ili ga čuvaš. Hmm. Za nema <laughs> ovaj <laughs> <njegom djel> imaš <-luči. laughs> imaš znam da imaš. <laughs> ovaj plavi čuvar crne doline, to je recimo jedna odlična priča, tri policajca u selu i neistrpna tema, ovaj može dosta da se mašta na tu temu ovaj, i da se piše. Jednog dana kad nam dosadi ovo, ako i kad dosadi, ja bih želio raditi, ovaj, biti dio te priče, ti plavi čuvari Crne doline. Evo za kraj da nešto prokomentarišemo, ovaj, što nisam sa, sa ostalim sagovornicima, a to je između ostaloga da na ovim našim e, prostorima, prije svega u Republici Srpskoj, e, vrlo malo skoro zanemarljivo se snima nešto domaće. Uglavnom su tu gostujući gostujuće ekipe i reditelji glumci iz Srbije koji nešto snime i tu malo uđe jedan dio glumaca sa ovog područja. Fali falili to zaista glumcima ne samo prijedorskim nego i banjalučkim da i oni kroz neke televizijske serijale koje bi neko osmišljavao, pa između osalog i neko drugi snimao, do, dođu i okušaju se malo što kažu i nađu neko svoje glumačko mjesto i među televizijskim i filmskim glumcima. Da, da, da. Pa naravno da nama glumcima to nedostaje. Mi želimo da što više radimo, da što više radimo sa različitim rediteljima, različite likove, različite žanrove, različite priče, da, da smo što više, kako da ovaj u treningu, ali evo sad je napravljen kod nas u Republici Srpskoj audiovizualni centar koji nudi neke novce ljudima koji mogu konkurisati. Mislim da je konkurs još uvijek otvoren. Ne znam sad tačno, nemojte me, može se to naći ovaj, na internetu. Ovaj, ako neko želi nešto da radi, može konkurisati. Postoji komisija koja će odobriti novac da se radi, ali nama toga nedostaje. Mislim, radi se, radi se, snima se, Dobio smo priliku da igram sad u koži, ovaj meso, kosti, koža, taj treći dio te ovaj Pejakovićeve trilogije. Igraću u toj seriji, radi se, ali ne toliko koliko bi mi željeli, a vjerujem da imamo potencijala, počevo od tih nekih tehničkih stvari, imamo obrazovane ljude koji znaju baratati sa tom novom tehnologijom, kamerama, tonom, svjetom, ne znam sad, ne razumijem se u to, a svakako imamo i glumce koji su sposobni da da pravimo neke velike priče, ozbiljne priče, to nam je dostaje. Na taj način, između ostalog, pored pozorišta, na taj način se čuva nacionalni identitet, čuva se jezik i na kraju krajeva ljudi. Hvala ti na razgovoru, mnogo uspjeha u poslu i u životu. Hvala, Pero, takođe.